Evo, gospodine Piličić, dakle, poslali ste 18.000 poziva. Je li to sad to? Koliko zapravo treba? Koliki je odaziv? Dakle, one nekakve osnovne informacije. Evo, ja ću neke osnovne stvari sada reći, čisto da se situacija razumije. Normalno, ove godine smo doista pojačano krenuli u stavljanje priču i to je izazvalo jedan zainteresiranost i javnosti, i ljudi, i medija, i svega ostalo što je potpuno razumljivo. Zašto? Zbog toga što 20 godina skoro ništa se nije radilo. Ona je bila na papiru, figurirala i tako dalje, ali zbog tromosti sustava, inertnosti, pa onda i jedne ove višegodišnje krize sada doista, gdje čitav niz godina pada u proračun Ministarstva obrane, došlo je do apsolutnog dezastra. Imamo 3 vojna osposobljavanja i 1 vojnu vježbu. Znači, evo upravo jučer, prekuće danas ujutro, jučer je počelo u Splitu, traje do četvrtka, kraje mjeseca imamo prvo zagrebačko pukovnije, a od 6. do 15. studenog traje vojna vježba pričuje koje nije bilo skoro 20 godina. Ali namjera ustrojavanja priču ove sada što ćemo imati je poglavito pomoć civilnim institucijama u slučaju elementarnih kriza i katastrofa. Neke uvjete i na vojnoj vježbi i nove odore i opreme sve, tako da nekako provedemo to doista na